se tko. Tko je taj tip iza pogleda prazno? Nikome neću reći. Misao nije, to je zaključak. Dobro, to sam ja. I ja. I isto ja. I da, to sam... Tko je taj tip čvrstoćenju si? To, mala. Tko je taj tip koji gubi kosu? Ej! Tko je taj tip tako gangsterski je? O, to sam ja. I ja. I isto ja. Mičite se svi jer lako vidjeti je da sebi sada ću se posvetiti. Slikao bih ga, to bi bio velik mural. Ozbiljno vam kažem, sam mural. Što to vani čekate? Vojska mene. Vojska njega. Vojska mene. Sve prisutan sam, stvarno posvuda sam. Vojska mene. Njega. Cijela vojska mene. Wow.